Danas u emisiji Jedan je dan. Helen Neyse o šestoj sezoni radio showa, podcastu i novitetima. O muzičkoj saradnji sa sinom, novim singlovima i nastupima, Igor Vukojević. Na Svjetski dan turizma, predsjednik Turističke zajednice kantona Sarajevo, Nermin Muzur. O novom broju magazina Dani, Saša Rukavina. Sa vama u studiju, Minja Šurković i Vladimir Čolaković.